Nemačka armija sprema da pošalje 90.000 vojnika na istočni front kao deo svoje strategije u tekućem ratu protiv Rusije. Glavni general Nemačke vojske, general Karsten Breuer, izjavio je da Nemačka sebe vidi kao centralno središte u ovom sukobu. General Breuer je u svom govoru istakao značaj ovog poteza, naglašivši da je uloga Nemačke u ratu od suštinske važnosti za odbranu Evrope i saveznika. Nemačka je spremna da preuzme vodeću ulogu u suzbijanju ruske agresije i obezbeđivanju stabilnosti na kontingentu, rekao je Breuer. Vojnici će biti raspoređeni duž linije fronta kako bi podržavali postojeće snage i osigurali ključne strategijske pozicije. Ovaj potez dolazi u trenutku kada se napetost između Rusije i Zapada nastavlja intenzivirati.